Pored materijalne, stipendija predstavlja i satisfakciju za uložen rad i trud i pokazuje da se ipak, uprkos degradacije vrijednosti u vremenu u kome živimo, u ovoj lokalnoj zajednici vrednuju intelektualna dostignuća pojedinca i napor koji se ulaže u lično i profesionalno usavršavanje, rekla je Maja Kokot, stipendista opštine Istočne Ilidže. Nama to svakako mnogo znači, jer zaista je lijepo kada neko cijeni naš trud, a što se tiče odlaska odavde, pa zavisi. Dakle, ja sam pri kraju studija 4. godina, tako da zavisi šta će mi država obezbijediti. Moja želja je svakako da ostanem ovdje, a vidit ćemo. Nove generacije mladih i obrazovanih ljudi predstavljaju veliki potencijal ne samo opštine Istočne Ilidže, nego i grada Istočno Sarajevo i zato će se ulaganje u njihovo obrazovanje nastaviti i dalje, uprkos lošim ekonomskim prilikama, rekao je načelnik opštine Istočne Ilidže Predrag Kovač i dodao da će pokrenuti inicijativu da se za najbolje studente obezbedi posao u gradskoj ili opštinskoj administraciji. Opština Istočna Ilidža u svakom slučaju u prethodnom periodu vodila računa o svim tim ljudima na način i onoliko koliko je mogla, međutim to je činjenica isto tako da to nije dovoljno i da u narednom periodu mora još mnogo više da se svi potrudimo kako bi ovi ljudi našli adekvatan posao i pomogli svima nama u razvoju naše lokalne zajednice. Pravo na dodjelu stipendija imali su studenti sa područja Istočne Ilidže koji nisu obnovili ni jednu godinu, ne primaju stipendije od drugog davaoca, a jedan od kriterijuma bio je i socijalni status. Konkursom je bilo predviđeno da se stipendije dodijele za 45 studenata, ali je zbog velikog broja prijavljenih odlukom načelnika broj povećan za još 10, rekla je predsjednik Komisije za dodjelu stipendija Ranka Biloglav. U konkursu koji je bio raspisan bilo je predviđeno u prvoj verziji 45 studenata, međutim veći broj studenata se prijavio i onda je načelnik opštine odlučio da ipak donese odluku da se taj broj poveća za još 10 studenata, tako da će se biti financir, odnosno stipendije će dobiti 55 studenata za ovu 2012. godinu iz budžeta opštine Istočna Ilidža. Stipendije u iznosu od 100 konvertibilnih maraka biće isplaćivane 10 mjeseci, a konačnu rang listu možete pogledati i na sajtu opštine Istočna Ilidža.